noći, oni devijantni oficiri bivšeg vojske, da ne kažem ekstremni oficiri bivšeg vojske, veliki Srbi, želili su da naprave proboj. Baroš Miloš, general, realan čovjek sa još drugima, znao je šta ih čeka vani. Jer u kasarnu, iz kasarne, ne samo te, nego i drugi, nije mogla ptica ući, a da mi ne vidimo. Ta pobuna je ugušena, ali vrlo interesantno, kad smo mi ušli u tu kasarnu, kad je predsjedništvo odobrilo da se opkoljeni puste, mi nismo našli nikog mrtvog u toj kasarni. Vrlo interesantno. A znam, a posebno i Ređo Mehić zna da je bilo mrtvih.